Sporazum su potpisali predsjednik opštine Prijepolje Drago Popadić i direktorka Prijepoljske filijale Nacionalne službe za zapošljavanje Rafeta Hajdarević. Mere koje su predviđene ovim sporazumom su subvencija za samozapošljavanje koja je namenjena nezaposlenim licima i subvencija za otvaranje novih radnih mesta namenjena poslodavcima. Finansijski iznos sredstava za ovu godinu po sporazumu je 15 miliona dinara, od toga je učešće nacionalne službe 9 miliona dinara, odnosno 60%, i učešće opštine je 6 miliona dinara, odnosno 40%. To je jedan znatan iznos finansijskih sredstava koji će omogućiti da se direktno uz finansijsku meru samo zaposli i zaposli kod poslodavaca negdje oko, ja mislim, 50-ak lica, zavisno opet od kategorije koja konkuriše, da li će biti u pitanju osobe sa invaliditetom ili osobe iz ostale kategorije nezaposlenih lica. Tradicionalna opština Prijepolje ima dobru saradnju sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. Trudit ćemo se do narednom periodu tu saradnju još, ako je moguće, unapredimo i da povećamo iznose, što smo učinili i u ovoj godini. Izdvojili smo veći iznos sredstava za samozapošljavanje i angažovanje lica kod drugih poslodavaca. Nadamo se da će se ljudi odazvati, da ćemo imati dobrih poslodavaca koji će ne samo iskoristiti ova sredstva, već i nastaviti da se bave sa aktivnostju za koju budu aplicirali. Nakon potpisivanja ovog sporazuma, svi javni pozivi i konkursi moraju biti raspisani do 16. juna, a trajaće do 31. augusta. Uslovi i konkursi po kojima će se realizovati programi i mere predviđeni ovim sporazumom bit će isti kao oni koje realizuje Nacionalna služba za zapošljavanje u svojoj organizaciji, a isto važi i za finansijska sredstva. Također, što je bitno da naglasim vezano posle ovog sporazuma, kada su u pitanju ova finansijska sredstva, da je opština u obavezi da sredstva finansijska koje su namijenjena za finansiranje ovih programa i mera, da ih uplati, prebaci na namenski račun nacionalne službe pre donošenja prve odluke po bilo kom zahtevu. Predsednik Drago Popadić obećao je da će se opština Prijepolje u narednom periodu truditi da pruži tehničku podršku Nacionalnoj službi za zapošljavanje. To ćemo negde gledati da bude kroz jačanje našeg odeljenja za lokalni ekonomski razvoj, jer je tu ta saradnja najvažnija između, da kažem, odeljenja za lokalni ekonomski razvoj, koje je negde u njihovom delokrugu posla ova saradnja. Na evidenciji Prijepoljske filijale Nacionalne službe za zapošljavanje prema najnovijim podacima nalaze se 12.252 lica, od toga 3.763 u Prijepolju.